بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da i nakon Ramazana dolazimo na njemu najdraže mjesto, a to je džamija. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da nakon što ispostimo mubarek mjesec Ramazan, dobro bi bilo da sa 6 dana posta ševala zaokružimo 36 dana ukupnog posta. I kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, to ima vrijednost posta tokom čitave godine. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i cijenjene sestre, mi nastavljamo dalje da se družimo sa hadisima našeg poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I u činjenju dobra postoji jedna vrsta teškoće u smislu da treba čovjek da se natjera da radi dobro djelo. Jer lakše je uspavati nego ustati na sabah. Lakše je naljutiti se nego u sebi otrpiti. Lakše je govoriti ružne riječi nego blagim i lijepim riječima ljudima govoriti. Lakše je gledati utakmicu i televiziju nego otići u džamiju. Dakle, govorim, za činjenje dobra treba napor, treba energija, treba snaga jedna. Ali ima jedno pravilo koje je vjerni, koje je u životu draže od čitavog dunjalka. A to je, braćo i sestre, da teškoća činjenja dobra, u smislu, kad kažem teškoća, taj trud koji uložiš da uradiš dobro djelo, on brzo prođe, a slast tog činjenja dobra ostaje vječno ako bude. S druge strane, slast činjenja grijeha brzo prođe, a kajanje i patnja zbog činjenja tog grijeha ostaje čovjeku do kraja života i ne daje Bože na sudnjem danu. I zato, draga braćo i poštovane sestre, najvrednije što možemo u svojoj vjeri da imamo jeste ustrajnost na putu dobra. Večeras je uz Allahu odredbu 3. dan Bajrama prošao, završio. Nastavljamo dalje sa svojim obavezama. Sutra je već novi dan, nova džuma, ko Bog da. Mnogo je onih koji nakon Bajrama više nisu u džami otišli, koji nakon što su dobro radili u Ramazanu više ga neće činiti. Ali mnogo je, alhamdulillah, i oni koji su radili dobro u Ramazanu i odlučili da nastave to dobro nakon Ramazana da čini. Kaže jedan velikan, upitan onima koji su samo u Ramazanu činili dobro i radili dobra djela, kaže, oni su robovi mjeseca, a treba da budu robovi gospodara mjeseca Ramazana. I to je smisao, to je glavni cilj, draga braćo i poštovane sestre, ustrajati na dobro. I razmišljam, evo, okupljamo se i vidim mnogo oni koji ne razmišljaju, naravno, da dođu u džamiju, da obave namaz, da slušaju predavanje. Mnogo naše braće i sestara koji su spriječeni da dođu, mnogi su studenti otišli svojim kućama, mnogi oni koji su otišli možda negdje na odmor i tako dalje. Mi, naravno, u svojim dobama nosimo sve one koji su sa nama ovdje i fizički, koji su sa nama srcima svojim. Ali imam, razmišljam, gospodaru moj, možda, braćo i sestre, sutra za 5, 10, 20, 50 godina niko od nas neće biti u ovom mešćidu ovdje. Možda niko od nas neće biti ni među živima, ni u prilici da dođe ovdje. A možda Allah dželešanuhu zbog tvoje ustrajnosti, zbog tvog istikameta, zbog tvoje dove koji si učio ovdje, dadne da za 50 godina neko poput tebe i mene bude dolazio ovdje. Pa da i ti ja ako ovdje imamo dobro djelo za to. I zato kaže jedan velikan, blagoli se, Amr ibn Lasu. Kaže, što njemu? Pa kaže, on je onaj koji je donio islam u Egipat. I svaka sežda koju stanovnici Egipta učine, na vagi je njegovih dobrih dijela. I zato, braćo i sestre, ustrajati na putu dobra nije lahko, nije jednostavno, ali slast koju čovjek u tome pronađe, ni sa čim se na dunjalku usporediti ne može. Ove ajete koje Asim Efendi učio podsjećaju nas na emanet, braćo i sestre. Emanet. Emanet od Allaha uzvišeno. Kaže, gospodar, mi smo ponudili emanet i nebesima i planinama,
i zemlje, ali svi su se pobojali, ostavili su tu, odbili su tu. Čovjek je prihvatio taj emanet. Naravno, naša slobodna volja koju mi imamo, znak je da mi imamo mogućnost izbora. Mogućnost da kažemo, hoću da budem pokoran Allahu, ili da kaže čovjek, ne daj Bože, neću da budem pokoran Allahu. Ali suština, draga braću, da insan spozna da Allah ga je stvorio i traži od njega da mu se vrati dobrovoljno. Zato što je shvatio veličinu Allaha, spoznao njegovu veličinu i spoznao svoj zadatak. I zato ova riječ emanet, ja bih volio da je što je moguće više promovišemo u našem društvu. Da promovišemo tu riječ, braću i sestri. Znam jednog insana, subhanallah, razmišljam, danas sam opet bio sa njim, neko iskušenje imao, pa me Allah opet otvorio, alhamdulillah, dao mu blagodat nakon iskušenja i razmišljam, sjećam se, kaže, požurio čovjek da dođe u džamiju na podne namaz. I pošto su ulice do džamije bile onako tjesne, imao je neki mali sudar, ništa strašno, ali imao je mali sudar do te mjere da je morao da stane na tom mjestu i da sad porazgovara sa tim čovjekom s kim je imao taj problem. I pričam, taj insan kaže, Allahim dragog, nije mi zbog auta, nije mi zbog štete, nije mi ako trebam kaznu da platim. Nego žao mi, vidim, učim jezana, ja neću stići na vrijeme u džamiju. Emanet, braćo i sestre, emanet. Da kao studenti, kao radnici, kao kolege, kao bilo šta što u životu imamo kao ulogu, da ispunimo to do kraja. I zato bih ovdje sa vama samo jedan dijelić ovoga ajeta, koji ja sam efendiji proučio, samo da razmišljam o tome. Mi nekada u ispunjavanju emaneta često nas koče priče drugih ljudi. Pa imate ljudi, kaže, ja bi radio ispravno, a šta će, kaže, kazat roditelj? Šta će kazat kolegi? Šta će kazat komšiluk? Ja bi radio ispravno, a šta će kazat ljudi? Interesantno da Allah u ajetu koji govori o emanetu, u kontekstu ajeta koji govori o emanetu, o povjerenju koje Allah nam je dao, o obavezi koju nam je Allah dao, govori o ljudima koji su potvarali, pričali o poslanicima. Musa a.s. su priče izmišljali, o Muhammedu a.s. su priče izmišljali. Kao da ti Allah kaže, robe moj, ti obavi svoj emanet, ti radi kako je ispravno. A kako god da budeš postupao, pa ako su o Musa'u a.s. govorili, ako su o Muhammedu s.a.s. izmišljali, što se ti brineš za to? I zato ima jedna predaja koja kaže da je Musa a.s. kazao gospodaru, ljudi o meni govore ono što nije istina. Ljudi govore o meni, nije istina nešto. Pa kaže, šta hoćeš Musa? Pa dej ispriječi Allah u tome. Ti si gospodar, ti sve možeš. Onda mu kaže uzvišeni gospodar, o Musa, tu privilegiju sebi nisam dao. Pa kako da je tebi dao? Ljudi lažu na Allah. Ljudi negiraju gospodara. Potvaraju, izmišljaju stvari koje nisu za Allaha tačne. Onako kako se Allah nije opisao, ljudi ga takvi doživljavaju. Subhanallah. Allah Đelešanu sve tu privilegiju nije dao. I zato nemojte, braćo i sestre, mladići, djevojke, nemojte da vas mnoštvo oni koji ne znaju za Allah odvrati od emaneta kojeg Allah tebi meni dao. Nafaka nije samo novac, nije samo imetak, a jeste i to. Ali nafaka i rizik, opskrba, braćo i sestre, prije svega ovo što mi imamo ovdje. Da padneš Allah na sežde, da gledaš na sad, da ti ne prođe akšam, da ti ne prođe jacija, da ustaneš na sabah. To je nafaka, braćo i sestre. Nafaka je da kada vidiš da ti neko društvo ne odgovara, da ti kažeš, gospodar, ja ne mogu ovdje da budem, daj mi Allahu bolje društvo i bolje prijatelje. Nafaka je kada imaš čestitog prijatelja. Nafaka je kada imaš nekoga ko tebe u dovi spominji. Nafaka je kada imaš bereketa u svome imetku. Nafaka je kada imaš nekoga ko te na dobro podstiče. Nafaka je 1000 drugih stvari nakon ili prije imetka. I zato bih volio ovdje u priču o emanetu koju smo objaviti, da kažem, podsjetili, samo s ovim da zaokružim, braću i sestri, vjerujte, tu je važno da govorim. Opskrba ili nafaka je i znanje. Poznanje se dolazi. Postoje dvije vrste nafake. Nafaka koju ti tražiš i nafaka koja traži tebe. Nafaka koju ti tražiš, nafaka koja traži tebe. Ova prva će ti doći kad ti ustaneš za njom. A ova druga nafaka koja traži tebe doći će, pa makar ti ne pomako se sa svoga mjesta. Ova prva nafaka za koju ustaneš je Allahova pravednost. A ova druga nafaka je Allahova Đelšanu milost. I zato, braćo, razmišljamo, učimo, trudimo se. Imam obavezu, radiš u firmi. Allahova pravednost, ako radiš, bit ćeš plaćen, dobit ćeš svoju platu. Ali ste sigurno svi doživjeli situaciju da te nazove rođak, prijatelj, neko kaže, imam hediju za tebe.
Nisi je zaradio, nego Allah ti dao na fahku neku, zato što je Allah milostivi gospodar. I zato, braćo i sestre, trudimo se, radimo ono što je do nas. Pa kad uradimo svoj dio zadatka, Allah će ako Bog da ispuniti ono što je u njegovoj moći, njegovoj veličini. I zato, draga braćo i poštovani sestre, naše znanje i naše stanje će se popraviti kad mi budemo od sebe dali svoj dio emaneta ispunili, a onda će nam Allah pomoći da ostatak emaneta ispunimo onako kako je on uzvišen i zadovoljan. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni i da bude zadovoljan sa nama. Amin, erhamer rahimin. Da proučimo Fatihu ili dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitao ni dan lillahi ta'ala al-Fatiha. Imam Buharija, čiju hadijsku zbirku čitamo, ostavio nam je vjerodostojne hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem na jednom mjestu. Mi se i dalje nalazimo u knjizi koja govori o ezanu. Poglavlje koje glasi Babul qiraeti fi zuhri. Poglavlje učenju Kur'ana na podne namazu. 759. hadis. Subhanallah. Iza nas je preko 600-700 druženja. A koliko još hadisa ima ispred nas i koliko insan od znanja još može da stekne. I zato je važno, braćo i sestre, da nikad ne pomislimo da smo naučili, nego je bitno da uvijek smatramo da učimo. Mi smo oni koji traže znanje. Onog trenutka kad pomisliš da si naučio, ti si najveća neznalca. Puno tog puta je ispred nas i ovo poglavlje učenju Kur'ana na podne namazu podsjeti me na ajetu kojem uzvišeni gospodar kaže فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاءُ صَلَاتِ سُحَانَ. Kaže, gospodar, naslijedili su ih potomci koji su ostavili namaz. Naslijedili su ih potomci koji su ostavili namaz. U tefsirima se navodi da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, kad je čuo ovaj ajet, zaplakao. I kaže on, ja, Džibril, o, Džibrile, kaže, zar će moj umet namaz da ostavi? Zar će neko iz moga umeta namaz da ostavi? Vi znate da većina onih koji ne obavljaju namaz, većina onih koji ne padaju Allahu na seđdu. To je generalno. Tebe i mene Allah počastio. Nas je gospodar izabrao. Dao nam je priliku. Kaže jedan insan, subhanallah, nedavno u Ramazanu, kaže, razlog što sam, nakon što ništa nisam klanjao, pa sam počeo 5 dnevni namaza da klanjam. Kaže, razlog je bio jedna rečenca. Kaže ovako, čuo rečenicu od nekog insana, nekog ahbaba, kaže, kad ne klanjaš, nije problem samo to što ne klanjaš, nego što kad ne klanjaš, ti u stvari nemaš poziv od Allaha, tebe Allah ne zove sebi. Da sam ja radicu, vi zamislite ovo, živim život, Allah me sebi ne zove. A doće dan kad će, htio ne htio ja morat njemu da odim. I onda je shvatio sam, kaže, pa što da ja ne odim Allahu dok sam ovde, slobodan, dok mogu da mu se vratim. I zato razmišljate o blagodat koju nas Allah počastio. I Resulullah kaže, zar će Džibril moj umet da ostavi namaz? A onda kaže Džibril a.s. kaže, o Muhammede, pojavit će se ljudi iz tvoga umeta koji će ostavljati, prodavati čitavu svoju vjeru zbog djelića dunjalka. Zbog malo dunjalka će čitavu svoju vjeru ljudi da ostavi. Subhanu. I zamislite, braćo i sestre, u našem vremenu, kad Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko odbrani čast svoga brata, Allah će braniti njegovu čast na sudnjem danu. I zamislite, ima neko ko zanemari ovaj hadis, a slijedi Resulullaha, musliman je nominalno. I kalja i ljaga čast svoga brata. I u znanju i neznanju. I istinu i neistinu govori o njemu. I u tom trenutku, zbog dunjalka, zbog interesa nekog, slaže na kolegu, prevaci na nekog komšiju drugog, samo da bi se, zbog dunjalka, da bi sebe spasio, zanemari stil života Muhammeda alejhi selam. Ljudi su spremni danas zbog sitnog dunjalškog interesa, braćo. To ono kod nas što narodu kaže, prodali vjeru za večeru. Zamislite koliko ima slučajeva. Čovjek primi, sudi negdje tamo, sudi utakmicu, radi neki posred između neki ljudi, primi, ne znam, zbog 50 maraka, zbog 100 maraka, zbog milion da je u pitanju, ne smiješ da uradiš zulum i hak nečiji da uzmiješ. Ljudi pristanu na to bez problema. Prodaju svoju vjeru zbog nešto što kad dođu pred Allaha nikakvu težinu neće imati. Jer će nevjernici kad uđu u džehennem, Allah će ih pitat,
Da li bi vi dali da imate dunjaluk, da imate nešto, da li bi vi dali da se izvučete iz ovoga? A onda će kazati nevjernici, licemjeri, Allahu, da imamo dunjaluk i sve što je na njemu i više od toga, sve bi mi to dali, samo da nas spasiš kazni. Onda će im Allah kažiti, pa ja sam manje tražio od vas. Pa manje sam tražio. Samo da mi druga ne pridržujete, da mi ne smatrate nekom ravni. Da vjerujete u la ilaha illallah, ja bi vas spasio kazni. Braćo i sestre, pojenta je u tome da tvoja i moja vjera mora da bude tako jaka, da kad bi ti neko dunjaluk s jedne strane stavio, da neki princip svoje vjere iznevjeriš, da ti ne pristaješ na to. Jedna stvar je grijeh u slabosti. Svako je slabašan, pa uradi grijeh, pa ogovara, pa prespava namaz, pa učini neku. Ali kada insan živi svoj život i da je princip njegovog života da iznevjeri emanet vjeri, zbog interesa, takav je onaj koga je Džibril alejhi selam spomenuo u ovome hadisu. I zbog takvih je Resulullah plakao. I zato, braćo i sestre, razmišljati o tome. Dakle, da namaz je nešto što treba da nas preodgoji. I ovo poglavlje glasi, dakle, učenje Kur'ana na podne namazu. I gledajte sada, hadis glasi ovako. Hadesena Ebu Nuaym, kale hadesena Šejban an Jahja an Abdillah ibn Ebi Qatade. Priča nam Ebu Nuaym koji je rekao, govorio nam je Šejban, on od Jahja, on Abdullah ibn Ebi Qatade. Dakle, Abdullah, sin od Ebu Qatade, koji je prenio od svoga oca. Dakle, Abdullah prenosi od Ebu Qatade, koji je rekao. Interesantno, ovo Ebu Qatade, radijallahu anhu, jedan od čestitih ashaba, poslanika, sallallahu alaihi sallam, navodi Imam Ahmed u svome musnedu da je jedne prilike bio na putu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem sa ashabom. I kaže, ide on na svojoj jahalci i u jednom trenutku od umora onako zatvorio oči i prenijelo ga malo i počeo da pada sa svoje jahalci. I Ebu Katade radijallahu anhu prilazi i zaustavi, pomogne Muhammedu alejhi salam, sačuva ga na njegovoj devi. Malo vremena prošlo i Muhammed alejhi salatu vesselam opet od umora zaspao i krenulo njegovo tijelo da pada. I Ebu Katade radijallahu anhu ga zadrži da ne padne, subhanu. I pasti, kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pasti, kad razumiješ, kad razmišljaš, zamisli, kaže, ti si čuvao nas i Allah čuvao tebe zbog toga što si ti nas sačuvao ovoj noći. Čuvao si nas, sačuvao si nas, pa Allah nek tebe čuva jer si ti vodio računa o nama u ovoj noći. Zapamte, draga braćo i poštovane sestre, kad god čuvaš neki sunnet sa nijetom i ljubavi prema Muhammedu a.s., bilo šta, desnom nogom uđeš u džamiju, uđeš u svoju kuću desnom nogom, jedeš desnom rukom, poselamiš sa osmijehom svoga brata, skloniš trn i tru neki iz džamije, bilo šta što uradiš, sa nijetom ja slijedim miljenika svoga. Kao da ga čuvaš sunnet da ne padne sa te slikovto, da ne padne sa jahalci. Zna i budi ubijeđen da je kao da je za tebe Resulullah proučio dobu. Allah te čuvao kao što si ti nas sačuvao. Allah će te sačuvati zbog tvog čuvanja sunneta kad ti najviše bude potrebno. Kad ti najpotrebnije bude bilo. Kad misliš da te svi ostavi, kad ne vidiš izlaz na kraju nekog tunela, kad teškoća ti dođe, Allah će ako ovo da te čuva. Zato uradi, pokušaj makar svakodnevno neki sunnet, neku stvar iz ljubavi prema Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem, iz ljubavi prema njemu, da uradiš kao sunnet. Sa nijetom, Allahu, čuvaj ti mene, kao što ja trudim se da čuvam sunnet miljenika tvoga. Bilo šta, okreneš se sagovorniku čitavim svojim tijelom, poselamiš ga lijepo, ne puštaš ruku dok je on ne pusti. Naveo sam sad 10 sunneta, možemo i stotine navesti. I nađeš nešto što ti je razlog da ti ako Bog da približiš se blizini Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem dan i Božijem čuvanju. I kaže Abu Katade radijallahu anhu. Kane nebiju sallallahu alejhi ve sellem yaqra'u fir rak'atayn al-ulayn. Fir rak'atayn ulayn min salati dhuhri bi Fatihati al-kitab. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi klanjao podne, učio bi Fatihu na početku i sure dvije. Na prva dva rekata, naravno. Na prvom rekatu yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniyati. Na prvom rekatu bi duže malo stajao. A na drugom rekatu bi kraće malo stajao kad bi klanjao podne namaz. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan. A ponekad bi ga kaže, on bi učinio da mi čujemo šta uči od Kur'ana.
Interesantno. Resulullah, dakle, u sebi klanja, u sebi uči dok klanja podni namaz. Ali kaže, va yusmi ol ajete ahjanin. Ponekad bi onako malo podigao svoj glas da bi nam možda dao do znanja šta uči. Jer znate da u drugim nekim predajama se kaže učenje imama je vaše učenje. I zato Resulullah podiže svoj glas da bi onaj ko klanja iza njega čuo možda on uči tu i tu sur, pa da bi ga podstakao na razmišljanje. Danas to u našem kontekstu nekada je poprilično jednostavno. Imam i kada uči u sebi, ako malo samo podigne svoj glas na mikrofon, čitava džamija ga čuje šta on uči sada na podne namazu, šta uči na ikindiji, nekako to je već olakšano. Ali dakle imamo na umu da podne namaz klanja se i uči se u sebi. Naravno, nemojte da bude kao onaj, kad ona ima došao u džami, sada on zaboravio da se uči u sebi na podne namazu i krenuo je na glas, alhamdulillahi rabbil alemin, arrahmanir rahim, sjeti se podni. I on se ušuti, onaj djedu iza njega mislio, efendija zaboravio Fatihu i kaže, maliki omidin, da mu pomogne malo. I zato, braću i sestre, normalno da podne namaz uči se u sebi. Ali evo sunnet, prvi rekat duže učenje, drugi rekat kraće učenje. I to da znamo da je to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sunnet, njegov način klanjanja namaza. Wa kana yaqra'u fil 'asri bi Fatihatil Kitab wa suratayn. Wa kana yutawwilu fil ula wa kana yutawwilu fil rak'atil ula. Paste, kaže, pa je učio na ikindi, kaže ovaj hadis, na ikindi također je učio Fatihu i dvije sure. Dakle, pa zašto su nama mezhebi potrebni? Zašto je potrebno da čovjek ide u mektev, da kupi ili nihal? Da ti ne vidjet će, sljedećih nekoliko hadisa govori na ovu temu. I onda ti je ulema sabrala, objasnila i kazala, evo ovako se klanja. Na osnovu hadisa koji su vjerodostojni, ti ih ne moraš ni znat, ali ti treba namaz da obaviš. I da namaz odgovorno na tebe djeluje. Ali ovi hadisi na detaljno pojašnjavaju, dakle, prva dva rekata uči se Fatiha i jedna i sura, treći i četvrti rekat, samo Fatiha, naravno, kod podne i kod kindijskog farza. وَكَانَ يُطَوِّلُ فِي الْأُولَى وَكَانَ يُطَوِّلُ فِي الرَّكَعَةِ الْأُولَى مِنْ صَلَاتِ الصُّبْحِ وَيُقَصِّرُ فِي الثَّانِيَةِ. Hadis završava, a na sabahu je, kaže Resulullah, učio duže na prvom rekatu, a kraće na drugom rekatu. Ovo je jedan od znakova, da kažem, fikha, razumijevanja potreba džemata od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem na prvom rekatu, dok imamo snage, dok imamo elana, dok smo još pod emocijama, pod utiskom da smo ušli u namaz, uči malo duže, a onda ako se malo umori tijelo, ako zabole nekoga noge, na drugom rekatu uči kraće, kako ljudima ne bi omrzno namaz, kako bi ljudima olakšao. I zato ovo je preporuka Resulullah, na prvom rekatu učiti malo duže, na drugom rekatu malo kraće, ili prilike da bude tu slično. Znate, ima ona jedna situacija kada je Resulullah, odnosno kada je, spominje se, naravno, u hadisu da je Resulullah, sallallahu alaihi sallam, na sabah učio isto tako, duže i kraće. Prvi rekat, naravno, duže, drugi i kraće. Ali ima jedna predaja, spominje se kao anegdota, kada je u jednom džematu bio jedan imam koji je onako poprilično kratko na oba rekata učio. Znate, dođu ljudi na sabah i on kaže, uči na prvom inna tajna, na drugom uči kul huvallahu, znate, ili vel asr inna tajna. I sad, pazite, kad dođe čovjek već na sabah, kad se potrudi, kad ustane, očekuje se makar malo da nešto duže prouči, bio bi makar neki red i edeb, na kraju krajeva je sunnet Muhammed alejhi salatu vesselam. I neki je dedo prigovorio efendiji u jednom džematu, naravno kao priču, vam prenosim samo, ibreta radi. I efendija kaže, taj Josep, a dobra, nemoj mi prigovarati, vidjet ćeš eto sutra, pripremim se ja za sutra. I dođe efendija, ponovi jasin, i sutradan na sabah dođe, prvi reka tri strance, drugi reka tri strance. I sad on stvarno oduljio sa namazom. Pola sata sabah traje. I sad on predaje selam i sad kao da kaže, u se pomiša šeitanu ko ne dolazi mu i kaže onako, kao da želi da mu kaže, više te neće naupast, dedo, da ti men govoriš kako ja da učim. A dedo, samo ti po sunnetu da primjeni. A onda predaje on selam na desnu stranu, predaje selam na lijevu stranu i okriće se prema džamatu i očekuje reakciju dede kad dedo kaže, efendija, kaže, ovo je sabah, kaže. Paste. Dakle, braćo i sestre, bitno je da sebe odgajamo, da se navikavamo, dakle, da u namazu ne pregonimo u smislu učenja kad klanjamo džemat. Kad klanjaš sam, to je tvoj između tebi Allah. Ovdje se radi o džematskom namazu. Prvi rekat malo duže proučiti, drugi rekat malo kraće i to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na podne namazu i kindi i na sabah namazu. Ja bih volio za sami kraj ove naše halki i ovoga predavanja samo da nekoliko stvari kratki kažem kao jednu poruku i oporuku nakon Ramazana. Gledajte, braćo i sestre, mi smo, alhamdulillah, Ramazan je iza nas.
Znate koliko ima ljudi koji su preselili Allah u Ramazanu? Klanjali smo nekoliko dženaza u Ramazanu. Tu je lijep išaret za te insane. Vratili se gospodaru odabranom mjesecu. Znate koliko ima ljudi koji su prošli Ramazan dočekali, ovaj nisu. Koliko ima ljudi koji su ovaj Ramazan ispostili, sljedeći neće dočekati. To je Allah samo poznato. Ali, braćo i sestre, poenta da mi shvatimo. Kao što sam na početku kazao, ako bi mi kao svoj stil života uzeli da radimo dobro, da učimo dobro i da slušamo dobro dok smo živi, Allah će ti iz milosti svoje i iz pravde svoje dati da budeš u tom stanju na budućem svijetu. Ako je tvoj odabir da radiš zlo, da radiš grije, da nisi blizu Allahu, da se okrenut, ne daj Bože, od Allaha, Allah će ti iz pravde svoje dati da ti takvo stanje bude na sudnjem danu. Mi ovdje biramo svoju putanju, braću. Džennet i džehennem su samo nastavak te naše odluke. Onaj ko je radio dobro i radio bi ga da je ostao živ 1000 godina, Allah mu daje vječnu nagradu u džennetu. Ko je radio zlo i radio bi ga da živi 1000 godina, Allah mu nastavak toga daje u džehennemu. Neko ide u jednu stranu, neko ide u drugu stranu. Svako bira, hoće se okrenuti Allah ili od Allah. Ali ja bih volio da nakon Ramazana, puno ljudi ima, puno među nama ima oni, puno nas sluša oni koji su bili u Ramazanu 5 puta na namazu. Koji su u Ramazanu ostavili alkohol, koji su u Ramazanu ostavili kladioncu, koji su u Ramazanu činili dobro, a nisu grijeh činili. Kako sad ustrajati nakon Ramazana? Šeitani su odvezani, vidimo negativnu energiju oko nas, kod mnogih ljudi. Vidimo da nemamo taj polet jelan koji smo imali u danima Ramazana. Kako ustrajati na dobro nakon Ramazana? Samo kratko nekoliko savjeta. Prva stvar, draga braćo i poštovane sestre, moramo razumijeti vjeru. Ovo, moramo učiti o svojoj vjeri. Kad ti vjera postane nešto što daje smisao tvom životu i što daje život tvome srcu, onda vjeruješ, nećeš puštati tako lako. Kad ti u namazu nađeš snagu za probleme koje imaš izvan namaza, kad u Kur'anu nađeš odgovor za pitanja koja te muče dok hodiš dunjalku, ti nećeš to tako lako ostaviti. Kad u džami nađeš ahbaba koji te ne voli zbog interesa, nećeš ga tako lako ostaviti. I zato, braćo, vjeru razumijeti. Prva stvar da bi ustrajali na dobro, moramo razumjeti svoju vjeru. Kaže jedan velikan, kad bi nevjernici znali za osjećaj koji mi vjernici nosimo u svojim grudima, oni bi poveli rat protiv nas da nam to oduzmu. Zašto ostavi čovjek, na primjer, neko loše društvo? Zato što ga čini nesretnim. Zašto ljudi, ne znam, promijene, na primjer, u jednom trenutku posao koji rade? Zašto ostavi neki posao, neki biznis koji se bavi? Nešto ga tu čini nesretnim ili našo bolje rješenje. Braću, dok nama vjera ne bude snaga bila, ne možeš u tome ustrajati. Dok vjeru mi shvatramo samo kao skup nekih propisa koje moramo tek onako da obavimo, a ne skup propisa koje mora da obavimo, ali da nas oplemeni, učine sretnim, vjerujte, nije lako. I zato nek bude prva stvar razumjeti vjeru. Razumjeti vjeru, da shvatiš da je vjera tvoja snaga, tvoj oslonac. Nešto što te vodi kroz život. Nešto što ti olakšava u svakoj situaciji tvojoj. Pa, nemojte da govorim svoje situacije, ali dajte vi sad postavljam vama pitanje. Je li vam se ikada desilo da dođete u neku iskušenje, u poziciju, da vas neki ljudi uznemire, da vam nešto kažu, da sretnijete, da vam se desi u životu, da ne uspijete nešto i da vam se nakon pola sata, sat, dan, dva, godinu dana otvori i otkrije što vam se to desilo? 1000 puta, braćo i sestre. Zato, kad imaš vjeru, onda šta god se desi, ti vjeruješ Allahu da je to hajri dobro za tebe. A onda druga stvar, dova, braćo i sestre, da doviš Allahu, ne možeš ostaviti grijeh dok ti ga Allah ne omrzne. Onda ti kažeš, Allahu, molim te da mrzim taj grijeh. Kad zamrziš grijeh, ne možeš ga više činiti. Allahu, daj da volim džamiju. Allahu, daj da volim lijepo društvo. Allahu, daj da volim predavanja. Allahu, daj da volim Kur'an. Moliš Allaha za ono što znaš da treba, a nisi u tome sad možda. Znaš svoje slabosti, znaš da nisi kako treba, ali moliš Allah, pa ako kažeš, pa dobro, to je na jeziku, ali nije u srcu, kažeš, Allahu moj, jedan moj organ svjedoči istinu, daj Allahu snage da i to na srce moje priđi. Prva stvar, rekao sam, razumjeti vjeru, učiti o svojoj vjeri, čitati o svojoj vjeri, da vjeru shvatiš kao nešto što ti Allah dao da te vodi. Isto kao navigacija na putu. Znaš cilj, ali ne znaš gdje treba da skreniš i onda imaš navigaciju da ti pomogne da dođeš do svoga cilja. Vjera ti pomaže da ne zalutaš. Druga stvar, da učiš dovu. I dalje ostanete pri dovi. Treća stvar, dobro društvo, braćo i sestre. Dobro društvo. Allah u Kur'anu kaže u ustrajnosti, ihdine sirat al mustaqim, uputi nas pravim putem. Neki kažu,
da ova riječ mustaqim, a odatle istikamet, ustrajnost. Neki kažu da ova riječ mustaqim u stvari, u svome korijenu osnovi znači uzbrdica malo. To je put koji nije lagan, put koji zahtijeva napor, koji zahtijeva trud. Kazao sam to na početku. Ali odavde dolazi riječ istrajnost, istikamet. I Allah nas uči u Kur'anu da svaki dan kažemo Allahu daj da idemo uspravnim i ispravnim putem. Jel Allah zna kakav je taj put? Pa naravno da zna. A onda u sljedećem ajetu kaže siratal ladina an'amta alejhim. To je put onih kojima si blagodati dao. Da bi Allah naučio tebe i mene da ne možeš ustrajati na tom putu dok ne budeš bio sa čestitim Božjim robovima. Kaže jedan velikan Allahu moj, ja nisam od čestitih robova tvojih. Nisamo dobri robova tvojih. A tako bi svako od nas trebao da kaže, jer znamo svoje grijehe, znamo svoje slabosti. Allah i mi. I kaže, Allah, ja nisam od dobrih tvojih robova, ali Allahu volim tvoje dobre robove. Pa te molim da moja ljubav prema dobrim robovima bude otkup za moje grijehe. Dobro, čuvajte svoje društvo, čuvajte prijatelje. Udaljite se od ljudi koji vas udaljavaju od Allaha. I budite bliski sa ljudima koji vas približavaju Allahu. To je suština priče. Ne možeš ustrajati, Allah ti u Fatihi kaže, ne možeš ustrajati u loše se društvo. Nemojte se družiti sa ljudima u čijem vas je prisustvu stid da spomenete Allah. A družite se sa onima u čijem vas je prisustvu stid da griješite Allah. I četvrta posljednja stvar da bi ustraju na pravom putu, draga braćo i poštovani sestre, pozivajte Allahu, zovite Allahu. Nemoj da budeš zadovoljan samo da se ti pod navodnim znacima spasiš. Nego neka tvoj način života bude da kad sretneš komšiju, da mu kažeš lijepu riječ, pa da on kaže, vidiš to je mladić, musliman, klanja, ide u džamiju, znam ga da je fine, vidi kako je fin, vidi kako je odgojen. Pa stvarno i ta vjera uči lijepi stvarno. Pa da svom kolegi, školskom drugu, kažeš, hajde sa mnom na džumu, hajde dođi sa mnom na halku. Eto, probao si nargilu, probao si kafanu, probao si kladioncu, da probaj dođi ovdje. Što gubiš? Ništa ne gubiš. A nada se da možeš puno da dobiješ. I zato, braćo i sestre, zovite Allahu. Kažu učenjaci da nećemo biti istinski ustrajni na pravom putu dok nam ljubav prema pozivanju Allahu ne bude bila veća od bilo kakve druge ljubavi. Kad su pitali velikane koji su s ovog dunjalka odlazili, šta je najviše, zbog čega će ti najviše, koje djelo je zadnje koje bi volio da radiš? S čime bi volio da sretniš Allah, kaže, to je da pozivam gospodaru. Jer kazao je Resulullah, ako jedan insan bude upućen preko mene, Allah će ti dati bolje nego čitav dunjalk. Ništa bolje ne možeš dobiti. Zato, braćo, učimo svoju vjeru, razumijevajmo svoju vjeru, čitajmo, pitajmo, družimo se sa predavanjima, družimo se sa Kur'anom, nabavimo knjige, razmišljamo, braćo. Neće znanje na faka, rekao sam, nekad na faka dolazi sama, ali ima na faka za kojom se ustane. Druga stvar, dova. Budite ubijeđeni, braćo, da Allah prima dove i učite lijepe dove. Treća stvar, društvo i prijatelji. Čuvajte se ljudi koji vas udaljavaju od Allaha. I četvrta stvar jeste da pozivamo gospodara. Kad počneš pozivati Allah, kad počneš živjeti, kad tvoja najveća želja ne bude bilo to da ti imaš mnogo novca, da ti imaš dobro auto, da ti budeš najbogatiji u raju, a nije ti to zabranjeno, nego kad ti najveća želja bude bila da ti ljudima otvoriš spoznaju, put prema Allahu, da nekog uvedeš u džamiju, da ti nekoga Kur'anu naučiš, da nekom lijepu knjigu pokloniš, da ga za ruku uzmeš pa ga na džumu dovediš. Kad ti to najveća želja bude bila, kad te bude više radovalo da ti neko kaže da znaš, ti si me jednom uveo u džamiju, da te Allah nagradi, nakon toga sam nastavio sa namazom. Kad ti to bude bila veća radost nego kad ti neko novac daje, znaj da ćeš ustrajati na pravom putu. Ali to je do tebe i do mene sada, braćo i sestre, da se odgajamo na tom znanju, na takvim vrijednostima. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Ako Bog da, još jednom zahvaljujem se svim našim donatorima za iftare, za sehure, mnogobrojne akcije. Elhamdulillah, Ramazan u Tabačkom je bio prepun aktivnosti, da nije bilo naše braće i sestara od Mašika do Magriba, od istoka do zapada. Australija, Europa, Amerika, Bosna i Hercegovina, Sarajevo, veći entitet, manji entitet, marka, pola marke, 1000 eura, nije bitno, Allah zna. Da nije bilo ti iskrenih vjernika koji hoće da podrže omladinu koja se na dobru sastaju, mi ne bi mogli da se organiziramo i zato učim dovu. Allah je taj koji zna za vaša imena, Allah je taj koji zna za vaše nijete i molim gospodara da nas počasti, da nas počasti, da kao što smo se družili, ako Bog da radi njega ovdje na dunjalku, da se tako isto družimo radi njega sa njegovim miljenikom ako boda na sudnjem danu džennet i firdevs. Amin. Euzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da budemo od onih robova tvojih s kojima će zadovoljan biti. Allahu, daj da la ilaha illallah stane u srcima našim. Daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas naši namazi odgajaju. Gospodar, daj da ustrajemo u dobru i nakon Ramazana. Allahu, kabul nam naše ramazanske ibadete, primi naš post i naše nafile, primi sve ono što smo dobro radili. Počasti nas, Gospodar, da dočekamo sljedeći Ramazan, a ti zadovoljan sa nama. Allahu, počasti nas da vidimo Mubarek mjesta Mekke i Medine na dunjalku. Gospodar, počasti nas da nas Resulullah prepozna kao sljedbenike svoje na sudnjem danu. Gospodar, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema u našoj zajednici. Allahu, daj da nam dunjaluk bude u rukama, da ne bude u srcima našim. Gospodar, počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, mi te molimo da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, podari nam halal na faku, podari nam bereket u našoj na faki, podari nam, Gospodar, ono što će nas tebi približiti i sačuva nas, Gospodar, onoga što nas može od tebe udaljiti. Gospodar, daj da imamo jaku i čvrstu vjeru. Gospodar, primi naše dove. Gospodar, počast nas da imamo lijepo društvo i Gospodar, počast nas da tebi zovemo kako bi nas ti na sudnjem danu zovnuo u blizinu svoju, u okrilje svoje, među one koji su tebi bliski i među one koji su zadovoljstvo tvome vječno i sretno nasmijani, a ko Bog da u dženneti Firdevsu. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.